Zahvalnosti pripadaju Allahu Đalešanuhu, gospodaru svih svjetova. Neizmjerne salavate i salame šaljamo na Muhammeda alejhi selam, na njegovu časnu i čestitu porodicu, na njegove vrijedne ashabe i na sve one koji su vjerovali i one koji vjeruju sve do sudnjega dana. Draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Molim vas, ima mjesto, mjesta ima gore, sa lijeve strane stepenicama, gorni sprat ima mjesta. Danas je 30. avgust 2019. po rođenju Isa alaihi salatu wasalam, odnosno danas je 29.12. od zadnji dan sve do akşam namaza hidžretske nove godine 1440. Dakle, sutra je prvi Muharrem 1441. O tome ćemo i pričati malo kasnije, ukratko, naravno. Na početku, svakako, veliko je zadovoljstvo u Selimi i džami ovdje kupiti faktički cijelu bivšu Jugoslaviju, kažem cijelu. Ne postoji sad države u bivšoj Jugoslaviji gdje ih nema ovdje. Što koji žive ovdje, što koji žive, znači, u zapadnoj Europi pa i po cijelom svijetu. I da ne pričamo i drugima. Zato je ovaj bar uvijek od početka njegovao tu kulturu, tradiciju, više nacionalnu, više konfesionalnu i tako dalje i tako dalje. A ova Selimija je najveći uzor da se okupljamo svi zajedno i da, eto, ko što vidite i sami, i ovo je malo mjesto za klanjače. I ovo je malo mjesto za vjernike. Nekada je to bilo, je li ovo moguće? Šta će vam u baru ovolika džamija? Evo, vidite zašto treba nama u baru ova džamija. Mi se ponosimo koji živimo ovdje, a posebno vrata su otvorena za sve koji dolaze ovdje. Bez obzira kako se ko zove, apsolutno ne pravimo nikakve razlike. Svima su otvorena vrata, to smo i pokazali 5 godina rada, naravno, u ovome centru. Tako ćemo nastaviti i onima koji dolaze poslije nas, inša Allah. Sutra nam je prvi. Zato i današnja tema, ukratko, govorit ćemo o ovoj proslavi nove godine, o datumu, o datiranju, znači od kada nova godina se slavi kod nas i počela da se broji, i naravno neke kratke poruke od čuvenog mufesira, čuvenog učenjaka Ibn Kajima. Kao što rekao, danas je zadnji dan ove hidžrejske godine. Logično je, završni računi se završavaju krajem godine. Iako mi se ne upravljamo sa šerijatskim kalendarom, ovim islamskim, nego s ovim julijanskim. Sa onim julijanskim naše firme upoređujemo i na kraju pravimo bilans da li smo u suficitu ili deficitu. Ali ipak moramo da znamo da, kao što je Allah Đelešanu rekao u sure, u ajetu koji sam ja pročitao na početku, a citiram, Bismillahirrahmanirrahim, Ja ejuhalladzina amanu takullah, ovi koji vjerujete, bojite se Allaha, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin, i jeste spremni što za sutra. Jeste učinjeli što za sutra? A šta je to sutra? Za dana polaganja računa. Ovo je zadnji dan. Ovo, ako Bog da, do akşam namaza i ovu godinu ostavljamo iza sebe. Imamo priliku da sutra počinjemo novi dan. Zato, čuvene riječi od čuvenog Ibn Kajima koji nas uči i kaže i poziva. U dvije stvari, kaže, morati polagati računa.
Prva stvar je u obavezama. Da li ste u ovu 1440. obavili obaveze koje imate prema svome gospodaru? Šta to znači? Da li ste klanjali namaze? Da li ste postili mjesec Ramazana? Da li ste davali zekat? Da li ste pomogli sirotinju? Da li ste obradovali svoju porodicu? Da li ste izvršavali svoj amanet u svojim firmama gdje radite? Pošteno i časno. I da li ima mnogo pitanja i veliko znak pitanja. Ukoliko niste, evo vam prilika za ovu 1441. da naklanjavate ono što niste klanjali. Da se pokajete, drugim riječima. Da budete u vašim firmama bolji nego što ste bili. Da ispostite dane koje niste završili za vrijeme Ramazana, a dužni ste. Vi znate, oni koji nisu mogli da poste cijeli Ramazan zbog opravdanih razloga, putovanja ili bolesti, oni su dužni sve do narednog Ramazana. Ako niste to završili, u ovu godinu imate popravni u ovu narednu koja slijedi od sutra. I o drugim stvarima i ibadetima da ne nabrajamo sada. To je jedna stvar. I druga stvar koju spominje Ibn Kajin, kaže: da li ste se klonili haramu? Ako neko do danas pio po makar jednu pivu, ako neko do danas učinio nekome nepravdu, ogovarao, špijao, naneo neku, da kažem, povredu, evo vam je prilika, godina koja dolazi, da ostavimo alkohol i da činimo teube, da kažemo nećemo nikada do sada. Zašto ovo sve govorimo? Zašto ovo Ibn Kajim govorio? Zato što Boži poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je učinio hidžru, a hidžra datira od 662. godine po rođenju Isa alejhi salatu vesselam, i danas smo stigli do 1441. već od sutra, od danas posle akşam namaza, dosta vremena je prošlo, hidžra nas uči i te kako daje nam ogromne poruke. Iako je rekao Boži poslanik alejhi salatu vesselam nakon oslobađanja Mekke da neće biti više hidžre, mi danas ponovo vidimo, nažalost, u Siriji se dešava hidžra. Mi znamo da se nedavne prošlosti u Bosni i Hercegovini, na Kosovu, izdešavalo velike iseljavanja zbog torture, zbog maltretiranja, zbog rata, zbog zločina i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I danas onih, taj koji 92. napustio Bosnu, imali smo prilike da vidimo u cijelom svijetu. Što preko okeana u Americi, što u zapadnoj Europi, što u Australiji, oni se više ne vraćaju. Nažalost, njihova hidžra je nepovratna. I dan danas se izdešavaju, znači, te koje nisu dozvoljene, znači, kad kažem dozvoljene po ovim principima vjere, ali čovjek kada je prinuđen mora. Kada nema drugog izlaza, onda mora. Dakle, hidžra u prijevodu znači seoba Muhameda alejhiselam iz Mekke u Medinu. Bez njegove volje bio izmaltretiran, bio faktički pod velikim napadima mušrika. Kurešije, oni koji su bili najbliži njegovi, nisu mogli da trpe da Boži poslanik alejhiselatu vesselam, do Muhammed poziva da se vjeruje čisto u jednog Boga. Da se ostavljaju kipovi, da se ostavljaju nevjerovanja, da se ostavljaju, znači, lažni bogovi, da se ostavljaju, znači, jednostavno lažne vjere koje nemaju nikakvog efekta i koje ne donose nikakvog rezultata i napretka. Zbog toga je Muhammed alejhiselatu vesselam napustio i učinio hidžru. I od tada, evo već ponavljam, 1441. slavi se nova godina. Ja rekao na početku dok sam bio na čursu, kada bi pitao sad džematlije prije toga da li neko zna kada je naša hidžreska nova godina, sigurno veliki broj ne bi to znali. A kada bi pitali kada je ova druga julijanska, gregorijanska, jeli, znali bi svi. Naravno, nećemo to sa ovim uporediti.
Mi znamo koje su razlike, mi znamo gdje živimo. Tu nije ništa sporno, ali treba da dajemo više važnosti ovoj našoj, da kažem, više pažnju, veću pažnju našoj islamskoj novoj godini. Zato tim povodom, draga braćo i cijenjene sestre, mi ako Bog da ovdje u Mežlisu islamske zajednice Bar, upravo u ambijentu islamskog kulturnog centra, u nedjelju veče slavimo hidžretsku novu godinu, poslije akšam namaza. Za vas, kao što smo objavili preko plakate i preko naše web stranice i Facebook stranice, imat ćemo priliku da uživamo u našem programu koji slijedi inšala u nedjelju. Naime, prvo, bit će promocija knjige magistra Admira Lisice iz Sarajeva, knjiga koja upravo govori o dijaspori. Vidjet ćemo one bolne priče koje je on spremio za upravo hidžru koju su učinili veliki broj Bošnjaka iz Bosne i Hercegovine. Pa će biti izvođenje par ilahija i kasida i naravno među nama će biti i naš veliki prijatelj našeg Međlisa, čovjek koji od početka nekako prati ga ovaj islamski centar, riječ je o doktoru Feridu Davutoviću. On će biti predavač, inšala, nedjelja veče, poslije akšam namaza. Bujrom svi zajedno da slavimo. Zato posebno pozivam omladinu. Ako vidimo reklame da se slavi ova julijanska nova godina sa raznim pjevačima, možda bismo se prevarili da idemo. Ko što jes. Vidimo reklamu u našim stranicama i ovdje u oglasnoj tabli da mi proslavimo našu hidžretsku, zato dođite prije nego što idete u onoj drugoj. Jer ovo vama pripada. Ovo nama pripada. Ovo nama pripada i na ovome, a posebno za onaj svijet. Bujrom, da uživamo zajedno i da zajedno slavimo hidžretsku novu godinu 1441. Drage džematlije, u moje ime i u ime Međlisa islamske zajednice Bar, svim pripadnicima islamske vjeroispovijesti u Baru, u Crnoj Gori i u našoj dijaspori svakako i svim muslimanima čestitam hidžretsku novu godinu sa željom da nam ova nova donosi puno zdravlja, puno sreće i radosti u našim porodicama, da nam donosi više zadovoljstva, da nam donosi više sreće, da nam donosi više beričeta u svakom smislu. Poruka bi bila, i time završavam, onaj koji ne priča sa svojim bratom, onaj koji okrene leđa svome bratu, hajmo da budemo prvi u ovoj 1441. da dobijemo te sevape, da dobijemo tu Allahovu ljubav, jer Allah najviše voli onoga koji prvi širi ruku pomirenja. Neka nam bude to poruka i pouka svima nama i neka nam bude primarna stvar u ovoj narednoj da što manje svađamo, da što više pružimo ruku pomirenja. Jer to je nešto što Islam traži, što Muhammed a.s.v. govorio, što nas pozvao i što nam Allah Dželešanu strogo zabranio da ne pričamo. Mi nemamo pravo više od 3 dana da imamo ljutnju prema svome bratu. Nemamo pravo. A da ne pričamo mjesecima, godinama. 30 godina ne priča brat sa bratom. Zbog čega? Zbog jedne riječi. Zbog jedne sitnice koja apsolutno nema veze sa ljutnjom. Čovjek okrene leđa i ne priča sa bratom. I takvi slučajeva ima. Veliki broj muslimana, nažalost, vidimo koji ne pričaju među sobom. Zato slušajmo ovu poruku Božeg poslanika, a.s.v. Širimo ruku pomirenja. Taj koji bude to uradio, zapamtite, Allah će mu oprostiti i uvest će ga u džennetu. Jer nema ljepšeg dijela poslije vjerovanja u Allaha Dželešanuhu nego širiti ruku pomirenja svome bratu. Bilo to po krvi posebno, a naravno po vjeri.
Ja se nadam da ćemo u ovoj novoj godini biti bolji ako Bog da u, sva, u svim segmentima života, inša Allah. Farim drojima Allahum dželešanhu, kriju su teđita botrave, počnedete čopšim bi Muhammedin, ale islam bi familijan, bi šokan, bi teđit besim tar, te ndešem vlezir dhe motra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Si shtash maherët, qendra islame këtu në Tivar, kjo xhamia Selimie, është një Balkan i vogël. Të gjithë banorët e Balkanit janë mysafir, shqiptar, bosnjak dhe të tjerë, të cilët kënaqen së bashku në këtë qendër, në këtë xhami Selimie. Të gjithë ju dëshirojmë mirë sa ardhje dhe lutim Allahun xhaleshanu që këtë ibadet që kemi ardhur së bashku ta kryejmë, të na pranojë si vepër të mirë dhe të bëhemi të gjithë inshallah banorë të xhenetit. Nesër inshallah do ta festojmë. Do thotë nesër hym vesh në vitin e ri Hijri 1441. Sot është dita e fundit e 1440. Për këtë arsye, e lutim Allahun xhaleshanu që ky vit i ardhshëm të jetë vit i bereqetshëm, që ky vit i ardhshëm të na bjerë harmoninë në familjet tona, që ky vit i ardhshëm inshallah të jetë vit i sukseseve të mëdha në biznes, në dituri dhe në gjitha tiparet e jetës. Gjitha knarësi të jetës që ne ka dhoni madhi Allah Gjellëshanu. Për këtë asyje, një lutje u abaj të gjithve. Pra, nese nuk flasim me vllahun ton, as i rast të kemi shumë, të behemi i pari i cilë të ashtiri dorën dhe të kërkoj halal nga vllahu i ti, ose nga motra e saj, ose nga motra e ti, e kështu me ratë. Se kemi shumë raste. A i cilë e bën këtë, thot pejgamberi a.s. pas besimit të Allah Gjellëshanu hu, pas deklarimin se nuk ka zot tjetër përveç Allahut xhaleshanhu, vepra më mirë që e don Allahu është ai i cili ja fal vëllahut të tij ose motës dhe ai pari i cili e shtrin dorën e pajtimit. Pra letret ky vit i ardhshëm, vit i pajtimit, ky është mesazhi pra nga kjo xhami, nga ky vend i shenjtë ku gjendem në këtë moment. Elusim Allahun xhaleshanhu që na bëj prej besimtarëve të devotshëm dhe inshallah ta së bashku ta festojmë këtë vit të ri me gëzim, me harmoni dhe në lumturi inshallah të gjitha familjet tona. Festimi do të bëhet këtu pas nesër mbrëmje, pas namazit të akshamit, do kemi ligjërata, provimin të librit, do të kemi disa ilahi të bukura. Inshallah ju flas të gjithëve, ju thërras të gjithëve që të vinin nëse keni kohë dhe së bashku ta festojmë vitin e ri Hijri 1441. Lusë Allahu xhaleshanu të na fal gabimet inshallah. I na samom kraju prije nego što učimo dovu, dakle, još jedan poziv, nedelja veče, nakon akşam namaza, bit će proslava nove hidžreske godine 1441. Molim vas, dođite da zajedno stavimo i da zajedno uživamo u programu u kojem smo spremili za vas. Molim Allaha Đelešanhu da nam donese u ovoj novoj hidžreskoj 1441. mnogo sreće svima nama, inšala, da spusti svoju milost na svim muslimanima širom svijeta. Posebno muslimanima koji žive pod teškim uslovima u Siriji, u Burmi, u Palestini i u drugim krajevima svijeta gdje se živi jako teško. Molim Allaha Đelešanuhu da podari rahmet i džene svima našim roditeljima koji su preselili na ahiret, da im podari rahmet, da im oprosti i da ih uvede u dženet, inša Allah, a našim roditeljima koji su živi da im podari zdravlja. Molim Allaha Đelešanuhu da sačuva našu omladinu od pošasti, od droge, od prostitucije, od alkohola, od svega što se ne tiče, znači, muslimanu. Molim Allaha Đelešanuhu da nam podari svaku sreću, inšallah, u ovoj budućoj godini i da budemo mnogo uspješniji nego ovoj prošloj.